Nije ni bomba, ni rat, ni top, niti uništavanje, ni palenje, ni progon, nije to Božji prst. To je vražije djelo. Bog je ljubav, tako je Isus rekao. Evo ja sam vam pokazao ko je Bog. Ja dajem svoj život za vas. Ne uništavam vaše živote. Ne progonim vas ja iz vaše postojbine, iz vašeg rodnog mjesta. Ja sam vas stvorio od ove zemlje, iz vašeg rodnog mjesta. Tamo vi pripadate. To je za vas najsvetije mjesto, kaže Bog čovjeku. Ja znam što radim. Jednoga stvaram u Aziji, drugoga u Africi, a trećega u Europi. Ne smiješ činiti zlo, ne smiješ progoniti narod iz njegove rodne zemlje, iz njegovog rodnog sela, iz njegove župe. Inače, zločinac si pred Bogom, i zločinac si pred svojim narodom, zločinac si pred ljudskim rodom. Navlačiš prokletstvo na sebe i na svoj narod, na svoju budućnost. A najsretniji je čovjek, tako kažu svi stručnjaci koji se bave čovjekom, kad je čovjek svoj sa svojim na svome. To fali vama mnogima koji ste, stjecajem okolnosti, teški, dramatične okolnosti koje su pogodili narod ove zemlje i vas prisilili da budete daleko od svog rodnog kraja. Ali kako sami vidite, i danas ste pokazali svojim dolaskom ovamo, rodni kraj vaš nije otišao od vas, ako ste vi morali otići iz svog rodnog kraja, i iz jednoga normalnog ljudskog srca njegov kraj rodni ne odlazi. Laže onaj, prostite što tako moram reći, laže onaj koji kaže ja sam prekrižio svoj rodni kraj. Otpjevali ste svoju himnu. Neka vam to bude blagoslovljeno.
Čuvajte svoje